Brojnim aktivnostima Dan Bošnjaka obeležilo je i Bošnjačko nacionalno vijeće. Obeležavanje je počelo otvaranjem izložbe slika sa likovne kolonije Sjenica 2022. nakon čega je održana i svečana akademija pod nazivom 29 godina od vraćanja imena Bošnjak. Na adresu Bošnjačkog nacionalnog vijeća stigle su čestitke povodom obilježavanja 29 godina od održavanja Svebošnjačkog sabora, među kojima su i čestitke predstavnika organizacije Kosovo za Sandžak, zatim fondacije Alije Izetbegović iz Sarajeva, kao i Ramiza Salkića, potpredsjednika Bosansko-Hercegovačkog entiteta Republike Srpske. Sada vas pozivam da zajedno pogledamo i čestitku Šefika Džaferovića, predsjedavajućeg predstavništva Bosne i Hercegovine. Dame i gospodo, kada sa ove vremenske distance pogledamo na poruke Bošnjačkog sabora, vidjet ćemo da su u njima sadržane doktrine svih relevantnih bošnjačkih prvaka, od doktora Safetbega Bašagića do Alije Izetbegovića, po kojima Bosna i Hercegovina, bez obzira šta će biti, treba da bude zemlja u kojoj niko neće biti progonjen zbog svoje vjere, nacije i političkog uvjerenja. Bošnjaci Sandžaka i Bošnjaci Bosne i Hercegovine su dio jedinstvenog nacionalnog korpusa i mi smo jedan narod. Jedno smo i sa našim sunarodnicima iz zemalja regiona, čiji su predstavnici večeras ovdje sa nama.